Na šehidskom mezari u Veljaci u Bratuncu danas je obavljena i zajednička dženaza i ukup 31 bošnjaka koji su ubijeni 1992. godine i čiji su posmrtni ostaci pronađeni u masovnim grobnicama Suha, Blječeva i Počauš. Komemoraciju u Bratuncu, pored oko 5000 članova porodica, žrtava, rodbine i prijatelja, prisustvovali su predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Haris Silajđić i Željko Komšić, član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Teško mi je naći riječi za ono što se dogodilo, a pogotovo kada su djeca u pitanju. Ovo je dijelo jedne neljudske, divljačke politike. Najteže je naravno porodicama koje su izgubile najmilije, a nama preostaje da učinimo sve da se kazne oni koji su ove zločine počinili, izjavio je Silajđić. Zajedničkoj dženazi prisustvovali su Rafi Gregorijan, zamjenik visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, delegacija Republike Srpske, predstavnici udruženja žena te delegacija udruženja žene u Crnom iz Beograda. U okviru obilježavanja godišnjice stradanja Bošnjaka Bratunca, porodice žrtava okupile su se jučer na gradskom fudbalskom stadionu, gdje je 10. maja 1992. godine prisilno dovedeno oko 10.000 Bratunčana, a odatle deportovano u Kladanj i Tuzlu. Jučer su članovi porodica žrtava s Ljubovijskog mosta u rijeku Drinu bacili 603 ruže koje simboliziraju broj nevino ubijenih civila u Bratuncu u periodu od 1992. do 1995. godine. Na prethodnim dženazama na mezari u Veljaci već je ukopano 137 Bratunčana.